Pirot će prvi u Srbiji dobiti katastar individualnih ložišta, najavljeno je iz lokalne samouprave. Na području grada postoji veliki broj individualnih ložišta koja tokom zimskog perioda zagađuju vazduh i predstavljaju jedan od glavnih uzroka zagađenja. Projekat pod nazivom Bolja energija podržava Američka agencija za međunarodni razvoj USAID u Srbiji. Cilj projekta je priprema i pilotiranje metodologije za izradu lokalnog katastra individualnih ložišta u domaćinstvima. Ova metodologija treba da pomogne u sticanju jasne slike o izvorima zagađenja vazduha na lokalnom nivou, kao i da pruži osnov za usmereno, strateško i dugoročno rešavanje ovog problema, kaže gradski energetski menadžer Bojan Ivković. Sama realizacija će biti nekih par meseci, možda do 6 meseci. Projekat je značajan za nas i pre svega predstavlja prvi korak u tim aktivnostima koje želimo i koje planiramo, a koje će imati za cilj smanjenje zagađenja vazduha u našem gradu. Prvi deo projekta podrazumeva znači obilazak svih objekata od strane popisivača, skupljanje određenih relevantnih podataka. Na osnovu tih podataka biće formirana ta baza i taj katastar zagađivača, a nakon toga sledi analiza samog katastra i formiranje određenih stavova na osnovu kojih ćemo planirati dalje aktivnosti. Projekat Bolja energija vredan je 10 miliona dolara, a njegova realizacija u Srbiji počela je 2021. godine. Traje 5 godina. Prema navodima Ministarstva rudarstva i energetike, u individualnim domaćinstvima moguće je ostvariti uštedu energije od oko 23%. Do početka realizacije projekta u lokalnoj samoupravi Pirota imaju savete za uštedu energije. To se pre svega odnosi na odabir energenta, onda stanje tog energenta, ne preporuka, nego je stav da svaki energent se koristi na optimalan način, na primjer kod ogrevnog drveta, da se koristi suvo ogrevno drvo, da se oni toplotni uređaji, kotlovi, šporeti, održavaju na način, znači da se čiste, da se popravljaju, da se drugi delovi sistema poput dimnjaka opet održavaju u funkcionalnom stanju, da se vrši redovno čišćenje. Realizaciju ovog projekta trebalo bi da počne uskoro, dodaje Ivković, i ocenjuje da su značajne mere čijim bi se sprovođenjem smanjilo zagađenje vazduha u Pirotu. Od 2021. godine Pirot sa ministarstvom sprovodi konkurs za realizaciju mera poboljšanja energetske efikasnosti. Prve godine uloženo je oko 10 miliona dinara. Prošle godine oko 30 miliona po sistemu pola-pola, lokalna samouprava i ministarstvo, dok je ove godine za mere zamene stolarije, ugradnju kolektora za proizvodnju sanitarne tople vode i nabavku i ugradnju solarnih panela za proizvodnju električne energije planirano 17 miliona dinara. Realizacija mera po prošlogodišnjem konkursu biće završena do početka leta, a uskoro se očekuje objavljivanje novog poziva za ovu godinu, kaže Ivković za televiziju Pirot.